Beograd. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik Egipta Abdel Fattah al-Sisi prisustvuju danas poslepodne prikazu naoružanja Vojske Srbije i vojne opreme iz domaće odbrambene industrije. Deo opreme i naoružanje srpske armije prikazan je dvojici predsjednika na poligonu Doma Garde u Beogradu. Sa Vučićem i al-Sisijem prikazu prisustvuju i ministri odbrane i policije Nebojša Stefanović i Aleksandar Vulin, načelnik Generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović, direktor BIA Bratislava Gašić. Na poligonu je između ostalog predstavljeno i borbeno vozilo pešadije Lazanski, najsofisticiranije i najmodernije teško oklopno vozilo koje je razvilo domaće preduzeće Jugoimport SDPR. Tu su i pešadijsko borbeno vozilo Lazar, namenjeno za dejstvovanje po neprijateljskoj živoj sili, sa ličnom balističkom zaštitom za izviđanje i prepoznavanje ciljeva, osmatranje okoline, kao i višenamensko oklopno vozilo 8x8 Lazar, koje posjeduje visoko sofisticiranu modularnu balističku zaštitu. Predstavljeno je i oklopno vozilo za protivoklopni raketni sistem velikog dometa Miloš, kao i vozilo Nora. Visokom gostu iz Egipta predstavljen je i Gavran, sistem bespilotne letelice projektila, kao i višecevni modularni samohodni lancer raketa Tamnava. Vučić i al-Sisi mogli su da vidi vođenu raketu vazduh-zemlja Košava sa bojevom glavom koja se koristi za uništavanje udaljenih zemaljskih ciljeva koji ne moraju da budu direktno vidljivi u trenutku lanciranja. Predstavljen je naoružani dron Obad kao i bespilotna letelica Pegaz. Predsjednik Vučić juče je najavio da će sa šefom egipatske države danas prisustvovati prikazu naoružanja Vojske Srbije, ističući da dve zemlje imaju prostor za unapređenje saradnje u oblasti vojne opreme, kao i da Srbija i Egipat imaju šta da ponude, da mogu da formiraju zajednička preduzeća, da se oslanjaju jedna na drugu u toj oblasti. Al-Sisi danas završava trodnevnu zvaničnu posetu Srbiji, tokom koje je razgovarao sa državnim vrhom Srbije, prisustvovao poslovnom forumu, ali i položio venac na spomenik neznanom junaku na Avali i postao počasni doktor nauka Univerziteta u Beogradu. Karabin na poklon Sisiju za najbolje lovce i najbolje ljude. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas je svom gostu egipatskom predsjedniku Abdel Fattah al-Sisiju na kraju prikaza naoružanja Vojske Srbije uručio i poklon karabin M70 koji je proizvela naša zastava. Vučić je al-Sisiju rekao da se radi o ručnom radu, naročito je rezbaren za najbolje lovce i najbolje ljude, kazao mu je predsjednik Vučić. On je egipatskom kolegi još jednom zahvalio na poseti Srbiji i da mnogo puta dolazite u svoju novu otadžbinu, poželeo mu je Vučić. Na kraju prikaza Vučić je al-Sisiju pokazao automobile Josipa Broza Tita koji se nalaze u okviru Doma Garde, a među njima i Rolls Royce u kome su se vozili Tito i Abdel Naser. Vučić kaže, Srbija mnogo jača nego ranije, vojno i ekonomski. Predsjednik Aleksandar Vučić poručuje da je Srbija danas mnogo jača vojno i ekonomski nego ranije, dodajući da mnogi žele da kupe naoružanje od Srbije, a da je Nora najtraženija. Vučić je danas svog gosta, predsjednika Egipta Abdela Fattah al-Sisija, upoznao sa najmodernijim naoružanjem kojim raspolaže Vojske Srbije. Međutim, naoružanjem je i tank M84 koji je modernizovan. Ovo bi značilo mnogo i ruskoj i ukrajinskoj strani da imaju, konstatovao je Vučić. On je ukazao i da je velika prednost našeg oružja u tome što je mnogo jeftinije od drugih. Odnos cena kvalitet je kod nas najbolji, ono što vam se pruži za to koliko platite je najbolje, rekao je Vučić. Egipatski predsjednik je konstatovao da bi pojedine vrste naoružanja Srbija i Egipat mogli zajedno da proizvode. Vučić je naveo da Lazanski još nije prodavan, a da se od njega mnogo očekuje, kao i da je Lazar popularno vozilo koje druge vojske već kupuju. Pokazalo se dobro sa manje razorne moći, ali i pokretljivije od Lazanskog, rekao je Vučić. Ukazuje i samohodnu haubicu Noru koja je opremljena oružjem kalibra 155 mm. Imamo ga sve više i prodali smo u Evropskoj uniji 12 komada. To su skupe ozbiljne mašine koje pravimo ovde. To je bukvalno ponos Srbije, naše najmoćnije oružje, rekao je Vučić. Ne kažem da smo najbolji, ali smo mnogo bolji što se oružja tiče, naveo je Vučić. Nora je najtraženije i najprodavanije oruđe u svojoj kategoriji, rekao je Vučić i dodao da je Tamnava raketni sistem uz Noru najtraženije. Primjera radi kaže da Rusi imaju Smerc, Amerikanci Himers, a Tamnava je naša koja nimalo ne zaostaje po kvalitetu. Ne kažem da smo mnogo jaki, ali smo mnogo jači što se oruđa tiče ekonomije nego ranije, poručio je Vučić. Dodao je da se Pasars fantastično pokazao na terenu, te da mu je to najomiljenije oruđe. Na pitanje da li je srpsko nebo sada sigurno, Vučić je rekao da nikada nije dovoljno sigurno, ali ako je pitanje da li bismo mogli da budemo ugroženi iz regiona, ne, ni slučajno. Snaga našeg otpora i protiv najsnažnijeg agresora bila bi 300-struko veća i to nisam pretirao već smanjio, rekao je Vučić. On je naveo da svi kupuju oružje od nas, mine. Konačno neka šansa sada za Krušik, svi kupuju sve za 2 godine, unapred smo prodali municiju, prodajemo oružje da bismo bolje živeli, da bismo imali plate i penzije, dodao je Vučić.
Na pitanje šta se desilo sa ukrajinskim avionom, Vučić je rekao: saobraćajna nesreća, hoćemo li nastaviti da prodajemo? Naravno da hoćemo, i Senegalu i Bangladešu. Da zarađujemo, dodao je, imamo za plati i penzije. Ne pada mi na pamet da uništavam sopstvenu zemlju, poručio je on. Za još vesti ne zaboravite da lajkujete ovaj video i zapratite nas.